منتديات القراء تقدم. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني لتقواك في سر وفي جهري. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني لتقواك في سر وفي جهري. وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك، وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك. سبحانك قد يسرت قرآنك للذكر. سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي. أتموت من وجهة إلى مسكين. لا وجهة لا شنو Rekli smo na našem prošlom predavanju da vjerovanje Allah subhanahu wa ta'ala podrazumijeva četiri stvari. I spomenuli smo. Koje četiri stvari? Vjerovanje u njegovo postojanje. Znači da Allah subhanahu wa ta'ala postoji, taš. Allah subhanahu wa ta'ala postoji, onda rububijet koji sadrži tri, ovaj, da je apsolutni vladar, zakonodavac i stvoritelj. Ovo zakonodavac podrazumijeva se savršena imena i svojstva i da vjerujemo u njih onako kako je došlo u Koranu i vjerodostojnom sunnetu, ovaj, ne ulazeći u kakvoću niti poređenje sa rekli smo bio prošlo, ti sjećam nam predkraj, bio predkraj, pitat ću nešto s predkraja, a ne Haris, rekli smo da dokaz postojanja Allah subhanahu wa ta'ala jeste dokaz fitri prirode, jeste čovjek, znači možda dokaz. Govorili smo recimo primjere smo navodili. Malo dijete kad vidi novu crkvu. Samo još malo tiše bio, kad nas čuje dole i treći nas. Malo dijete koje niko ništa nije govorio islam, kad vidi novu crkvu nepravda, neko nekog tuči ili nešto, uplašće se i bit će mu to ono, izgledat će mu nepravda. To je taj dokaz, ono, kod sad se čem to prijeda. To smo nalazi samo po primjer, jeste, ali šta znači fitra, šta znači? Ono je. To što je ovaj našan u danom čovjeku da skoro zbogužava njega. Jeste, samo njega. Može sjeti dokaz za iskoj, a ne su neta. Mene hadis, hajde spomeni hadis. Od Ebu Hureyri spomenuli su. Koga mi liži moj Buhari i Nus. Jeste. Svako djeti se rađa, jeste. Pa jer ovdje je napravila to pokonika kršćanove, ali spomnije se napravila mi sama. Tamo. To je to. To je to. Dobro. Pa ne. Spomenuli smo komentar kuranskog ajeta koji također je dokaz fitri. U idaha da rabu kemen beni adem min zuhurih dhur rejetem u vašetom ala afusija. Kada je Allah, kada je tvoj gospodar izveo iz kičma Adem, ovih potomaka, šta? Njegovo potomstvo. Jes, njegovo potomstvo.
I spomenuli smo komentar ovog kuranskog ajeta. A braće, samo hvalite malo vi odakle da mogu druga vraća. Koja dolazi proći. Eš, sjećaš ti dokaz, komentar ovog ajeta. Nisam bio prišao. Dobro, Admir. Šta smo spomenuli? Spomenuli smo jedan hadis od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Kaže Ibn Abbas da je onaj da se to odnosi onaj za na Arefatu gdje je bilo to znači stvaranje da je Allah subhanahu wa ta'ala izdao po tom stvarima u onaj na svojoj ruci i oni su bili ko mravi. I onda je tražio da onaj posvjedoče da on je njihov gospodar i oni su rekli da svjedoče. A to je zato da je na sudnjem danu ne bi onaj imali opravdanje da nisu znali. Jeste. Pazite, ovo izvođenje od strane Allaha subhanahu wa ta'ala potomaka Adama negiraju onaj kaderije koji se zovu inače međusije ovog ummeta koji negiraju kader. Imate jednu sektu u islamu koji zovu kaderije, spomenut ćemo im i danas ako god ako stignemo do kadera, koji negiraju postojanje kadera. Kažu Allah subhanahu wa ta'ala nije zapisao jedna sekta njih čak do te mjere da nije znao uopće da Allah subhanahu wa ta'ala ne zna šta će se desiti sve dok momenta dok se ne desi. Kad se desi onda Allah subhanahu wa ta'ala sazna. Pazite. I oni negiraju ovaj hadith i negiraju značenje ovog kuranskog ajeta zato što je u njemu ustvrđivanje kadera. Pazite. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je tada podijelio šta? Ljude. Stanovnike dženneta i džennema. Podijeljeno, gotovo, zna se. Kanu kam thari dhr. Znači bili su kao mravi, onaj kao sitni atomi i svijet, jedan predaj došli da su svijetljivi. Razumijete li? Onaj, na taj način, ovaj hadith Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pazite, onaj upućuje, usput da spomenem, da imate pet predaja ovog haditha od Ibn Abbasa, radi Allahu ta'ala, upitanje Allah, to, popitanje do Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, razumijete li? Onaj, gdje je veoma bitno da se tu zna da ima usvrđivanje kadera. Čak Ibn Taymiyyah rahmetullahi alejhi koji smatra da ovaj kuranski ajet nije dokaz fitre, ne negira da Allah subhanahu wa ta'ala nije izveo potomke Adam alejhi salam. Razumijete? Zato što u tom izvođenju ima usvrđivanje kadera, da Allah šan već odredio i to je jedna od stepenova kadera, a ne koji ćemo kasnije govoriti. Razumijete? Ovo je veoma bitno da znači čovjek zna. Spomenuli smo vjerovanje u melek. Šta znači melek? Od koje riječi došao melek? Sjećaš se? Onaj koji donosi vijest. Maša Allah, super. Tamam. Tamam. Ali ruke što znači vijest. Što znači melek? Onaj koji donosi neku vijest. Tamam. Hars. Spomenuli smo onaj dokaz po pitanju vjerovanja u meleke. Šta je dokaz? To je smo spomenuli od njevi nekih osobina. Taj ajet suri Fatir smo spomenuli kao onaj dokaz za neke osobine. Poput krila, da meleke imaju krila. Alhamdulillah, levi. Na? Hvala vam koji stvara. Dobro, tema. Jeste. Ja'ilul mela'ikati rusula uli ajnihati mathna wa thulatha wa ruba. U redu, ali smo rekli neki jedan drugi kuranski ajet koji je dokaz po pitanju vjerovanja u meleke. Su spomenuli. Zapamtite da jedan ajet imate kao dokaz inače za svih ovih temeljnih stvari, za sve ruknove imana. A to je kuranski ajet lejsa albirra antuvalu uđuhakum qibla al-mashriq wal-maghrib walakinna al-birra men amena billahi, voli razumite. Ovo je kuranski ajet suri Al-Bakara. Nismo ga spomenuli? Nismo. Tamo, dobro. Spomenuli smo da neke funkcije po pitanju melek koji oni obavljaju. Admir. Ima nekoliko funkcija koje melek koji je Allah ovlastio, znači melike da onaj dostavi, recimo Džibril, znači da dostavi obilu. Neki su, recimo mi kaže, zadužen za onaj
kišu Israfil da puše u sur. Kako zove melek koji zaduže za kišu? Mikail. Mikail. Jako se. Jesi, jesi. Israfil. Israfil da puše u sur i onaj melek koji je ovlašten za onaj... Spomenuli smo jednu ovdje mudrost koju navodi islamski učenjaci. Zbog čega Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako došao u Buhari, u noćnom namazu molio Allah subhanahu wa ta'ala kao gospodara ove trojice meleka? Zato što su svi oni onaj ovlašteni za donošenje nečeg što znači život. U čemu ima jeste život. Tako da ovaj... Tamo. Džibril je donosio onaj objavu što je što znači život za duše, znači za ljudska srca. Za ljudska srca. Onda Mikael kišu koja je znači za bilje i životinski svijet i Israfil onaj za puhanje ruči u čijem puhanju se nalazi život šta? Za tijelo. Za tijelo. No. Sa dozvolom Allah subhanahu wa ta'ala. Tamo je dobro. Spomenuli smo još neke funkcije poput onaj meleka smrti. Jest kako to kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže Allah Allah te vefel enfuse hine mautiha. Da Allah je taj koji osmrćuje duše. Zatim kad kaže Allah subhanahu wa ta'ala kul jete vafakum meleku mauti ledi ukile liku. Recu smo će vas melek smrti koji je ovlašten za vas. Spomenuli smo kako to spojiti ovaj kuranski ajet. Dobro, to bi bilo znači kratko. Po pitanju meleka ima se još tu mnogo što da kaže, ali inša Allah ta'ala zadovoljit ćemo se sunzirno da je u komentar knjige a na vasitijska akida, spomenuli smo samo te neke osnovne stvari koje su bitne da se znaju. Zatim kaže šejhul islam ibn Taymije rahmetullahi alejhi wa huwa al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al-mauti wal imanu bil qadri khairihi wa sharri. Znači da je naše vjerovanje, odnosno vjerovanje spašene grupe, vjerovanje u Allaha i pojasnili smo to šta znači vjerovati u Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim vjerovanje u meleke i pojasnili smo onaj neke stvari koje su bitne za vjerovanje u meleke. Zatim kaže Ibn Taymije rahmetullahi alejhi da je jedna od osobina spašene grupe da oni vjeruju u knjige Allaha subhanahu wa ta'ala koje on slao svojim poslanicima. Vjerovati u knjige jeste rukn, sastavni dio našeg vjerovanja bez čijeg postojanja u našem vjerovanju nije ispravan iman. Ukoliko bi čovjek zanijekao makar samo jednu knjigu, pazite, ne bi bio u vjeri, odnosno izašao bi potpuno iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri. Pravac ehli sunnete wal džemaa jeste da oni vjeruju u sve ono što je Allah subhanahu wa ta'ala, u sve knjige koje Allah subhanahu wa ta'ala slao poslanicima. Neke od tih knjiga mi znamo, obavijestio nas je Allah u Kur'anu ili Allah u poslanicima sa sunnetu, a neke ne znamo. Ali općenito vjerujemo u sve knjige koje Allah subhanahu wa ta'ala slao poslanicima. Pazite, svaki poslanik, kad kažemo poslanik, podrazumijevamo rasul koji je došao i imao je sa sobom knjigu. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَأَنْزَلْنَا مَعْهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ. Kaže Allah, mi smo slali poslanike, rasule, pazite, naše poslanike koji su dolazili sa muadžizama svome narodu i dolazili su sa knjigom. Sa knjigom. Oto da kažu islamski učenjaci, svaki rasul koji je dolazio, poslanik, imao je sa sobom knjigu. Međutim, mi u Kur'anu vidimo da je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo nama 6 ili 5 knjiga. Kažemo 6 ili 5, vidjet ćemo zašto. Spomenuo je Allah subhanahu wa ta'ala inna hada lafi suhufi ula suhufi Ibrahima wa Musa. Spomenuo je Allah subhanahu wa ta'ala da imaju suhufi stranice koje on objavio Ibrahimu i Musa alaihi wa salam. Zatim, to je dvije objave. Zatim spomenuo je Allah subhanahu wa ta'ala
Teorat, spomenuo je Zebur, spomenuo je Inđil i Kur'an. Što podrazumijeva šest objava na osnovu mišljenja onog dijela islamskih učenjaka koji kažu da su suhufi, sahife, listovi koje Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo ovdje u suri Al-A'la, objavljene Musa, ali i se nam posebna objava, mimo Teorata. A kažemo pet objava na osnovu onog dijela islamskih učenjaka, razumijete li, koji kažu da su sufi, listovi, koje Allah subhanahu wa ta'ala objavio Musa a.s. dio Teorata, jel razumijete? Oto da kažemo ili šest ili pet na osnovu ovog razumijevanja kur'anskih ajeta po pitanju knjiga koje su dolazile prijašnjim poslanicima. Ali činjenica je znači da je naše vjerovanje da mi vjerujemo općenito u sve knjige koje su došle, bilo da znamo za njih kao što su sad spomenuli ovih šest, bilo da ne znamo koje su dolazile prijašnjim poslanicima. Kažem, ukoliko bi zanijekao samo jednu knjigu, ne samo to, ukoliko bi zanijekao jedan harf od Kur'ana, pazite, kao Allahove subhanahu wa ta'ala objave, izašao bi čovjek potpuno iz vjere. Sljedeća stvar, može se još samo napomenuti, draga braćo, da je naše vjerovanje, da mi vjerujemo da je, da su objave Allahu subhanahu wa ta'ala govor. Pazite, Allahu subhanahu wa ta'ala govor i po pitanju izraza i po pitanju značenja. Znači da mushaf koji se nalazi između dviju korica, koji započinje Fatihom, a završava sa kul a'udhu rabbin nas, jeste govor Allaha subhanahu wa ta'ala. I što ga proizilazite, Allah je šanu opisan sa svojstvom govora, da on govori sa govorom koji samo njemu dolikuje, govorom koji ne liči ni u kom slučaju govoru čovjeka. Razumijete li? Govori kad hoće, sa kime hoće, kao što je govorio Allah subhanahu wa ta'ala sa Musaom a.s. kao kaže Allah subhanahu wa ta'ala wa kellem Allahu Musa taklima. Allah je razgovarao sa Musaom a.s. i to potvrdio Allah jalla še'nu sa, pazite, taklima, što u arapskom jeziku se zove mef'ul mutlak, koji dolazi od istog glagola razgovarao je Allah subhanahu wa ta'ala sa Musaom, razgovarao u pritvrđenom načinu izražavanja u arapskom jeziku. Tako da nema nikakve sumnje po pitanju ovog svojstva Allah subhanahu wa ta'ala. Tako Allah lišanu kaže tilke rusulu fadlanna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Kaže, to su poslanici, poslanici koji smo mi odlikovali jedni za drugi. Neki su odlikovani poput ulul azm, poput Ibrahima, poput Musa, poput Isa, poput Nuha, poput šta? Muhammada sallallahu salavatullahi alaihi. I nema sumnje da je Muhammed s.a.v. najbolji sviju. Ali je Ibrahim a.s. bolji, recimo, od Davuda a.s. Znači, to su poslanici koji smo mi odlikovali jedni za drugim. Ali od njih su neki razgovarali, šta? Sa Allahom subhanahu wa ta'ala, poput Musa na Sinaju, poput Muhammeda s.a.v. na Mi'rađu. A neki od njih nisu razgovarali sa Allahom, žele še'nu. Kako Allah je jasno kaže u Kur'anu. U ovom kur'anskom ajtu također je dokaz da Allah subhanahu wa ta'ala govori govorom koji njemu samo dolikuje i koji nije nečemu sličan, pazite, i mi vjerujemo da je mushaf govor Allaha subhanahu wa ta'ala. Kur'an, da je govor nestvorena, pazite, nestvoreni govor Allaha jalla še'nu i po izrazu i po značenju. Jel razumite? Ovo je veoma bitna stvar da se shvati, jer u tome je ustvrđivanje svojstva Allaha subhanahu wa ta'ala, svojstvo govora. Pa kaže šejhul Islam ibn Taymije rahmetullahi alejhi dalje nastavljajući da je naše, da je vjerovanje spašene grupe ehli sunneta wal jamaa, da oni vjeruju u Božje poslanike, u Allahove poslanike koje je on slao svojim robovima.
prvi poslanik, draga braćo, jeste Nuh alejselam. Kad kaže poslanik, podrazumijemo znači rasul. A pojasnili smo razliku između rasula i nebija. Prvi vjerovjesnik jeste Adem alejselam, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi upitan o pitanju Adem alejselam, kaže nebijul mukellem, da je on nebi koji razgovarao sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Razumijete li? Ali po pitanju poslanika kome je došla objava, to je bio Nuh alejhi selam. Jer Allah dželle šanuhu jasno kaže u Kur'anu: "Walaqad arsalna Ibrahima, walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima, waj'alna fi dhurriyyatihima al-kitaba wan-nubuwwa." Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, mi smo poslali poslanike, poslali smo Nuh alejhi selam i poslali smo Ibrahima alejhi selam, waj'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwwata wal kitab, greška, an-nubuwwata wal kitab, poslanstvo i knjigu. Pazite, Allah džanu kaže, poslali smo Nuha i Ibrahima alejhim selam i u njihovim potomcima smo ostavili poslanstvo i objavu. Kaže Allah džanu u drugom kuranskom ajetu po pitanju Nuha alejhi selam, po pitanju Nuha alejhi selam, waj'alna dhurriyyatahu humul baqin, mi smo učinili da njegovo potomstvo ostane jedino na zemlji. Nakon potopa Nuh a.s. njegovog naroda, onaj Allah subhanahu wa ta'ala je ostavio samo potomstvo njegovo. Tako da nema ni jednog čovjeka koji se nalazi na zemlji nakon Nuh a.s. da nije iskičme Adama. Odnosno da nije nakon Nuha, a da nije iskičme šta? Nuh a.s. Jel razumijete? A što se tiče poslanstva, nakon dolaska Ibrahima a.s., svi poslanici su od potomstva odlaze Ibrahima a.s. na osnovu kuranskog ajeta. Jel razumijete? Ali ovaj kuranski ajet upućuje da je Nuh a.s. prvi poslanik. U smislu, kažemo, rasula. Također, da je Nuh a.s. prvi poslanik, rasul, upućuje i hadith koga bilježi imam Buharija rahmetullahi alaihi u svome sahihu, hadith koji govori o šefaatu na sudnjem danu, kada će ljudi stajati pred Allahom subhanahu wa ta'ala 50.000 godina iščekujući početak obračuna sa Allahom jalla ženu. Pa će otići, kako je to došlo u podugačkom hadith, poznat hadith kao hadith šefa'a, hadith koji govori o šefa'atu, najveći šefa'at, pazite, pa će otići ljudi onaj do Adama alaihi salam da traži od njega da moli Allah subhanahu wa ta'ala da se zauzme, da otpočne polaganje računa zbog strahote i iščekivanja sudnjega dana i tegobe u kojoj će se tjeskobe u kojoj će ljudi nalaziti. I na kraju svi će odbijati i sam onaj Nuh i Adam i Nuh i Ibrahim i Musa i Isa, dok ne dođe na kraju do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ali želimo da spomenemo samo jedan dio ovdje haditha Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada bude došao Nuh alejhi salam. Pa reče u tada ljudi: "Anta awwalu rasuli alladhi ursila ila ahli al-ard." Ti si prvi poslanik koji je poslan stanovnicima zemlje. Razumite? Tako da ovaj dio haditha Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem jasno upućuje: ti si prvi poslanik, ti si prvi rasul koji je poslan stanovnicima zemlje. Pa s obzirom da si prvi, hajde ti, šta? Zbog te osobine, a ne moli Allah subhanahu wa ta'ala da odpočne onaj obraću. Što jasno upućuje da je Nuh a.s. prvi poslanik na zemlji, a da je Adem a.s. prvi nabi, prvi vjerovjesnik, onaj. Tako da nema nikakve kontradiktornosti između ove dvije stvari. Što se tiče onaj vjerovanje u poslanike, draga braćo, nama je obaveza da vjerujemo u sve one koje Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u Kur'anu ili njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sunnetu. I u sve one koji nisu, šta? Spomenuti, ali koji, o kojima Allah subhanahu wa ta'ala je spomenuo
u Kur'anu da ih je bilo. I u nekima je Allah Jelešanu spomenuo Allahu poslaniku s.a.v. vi ste u Kur'anu, a u nekima nije. Tako da mi općenito vjerujemo u sve poslanike koji su bili one, i vjerujemo pojedinačno u sve one koji su spomenuti u Kur'anu ili u vjerodostojnom sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zadnji poslanik, kao što znamo, kao što smo spominjali to, je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, i spomenuli su u našem prošlom predavanju dokaze da je on zadnji poslanik. Međutim, postavlja se pitanje kako mi to kažemo da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam posljednji poslanik kada će doći Isa alaihi sallam iza njega. A on je poslanik. Ko je posljednji, je li Haris? Po kako pa će Isa alaihi sallam doći? I to isto nije u koliziji, ništa nije kontradiktorno. Kako nije kontradiktorno? Pa nije, on se vrati samo najda. Ne vraća se kao poslanik, ne vraća se kao ni poslanik, ni vjerovjesnik. Vraća se, znači, on kao onaj poslanik, pazite, da sudi po šerijatu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Da sudi po šerijatu. Da vrati da bude poslanik. Jest. Vratit će se da sudi po šerijatu, da potvrdi šerijat Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Oto da kada kažemo to da će suditi po šerijatu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, postaje onda jasno onaj, da ne, tu nema nikakve kontradiktornosti. Ali kako to da mi kažemo da će Isa alaihi sallam suditi po šerijatu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kad je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kad je on, onaj, kad će on ubiti svinju, slomiti krst i neće primati više džiziju. A šerijat Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam jeste da on prima džiziju od kršćana i židova. Zato što neće više biti nevjernika, zato što će se biti muslimani i neće plaćati džiziju, nije. Zato što će biti živi dokaz. Pazite, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je obavijestio da će doći Isa alejhi selam i da će suditi po njegovom šerijatu i da će uraditi ove tri stvari. Samim tim što je obavijestio, šta? Da Isa alejhi selam neće primati džiziju, on je obavijestio da je to njegov šerijat, što znači da džizija, propis džizije, važi šta? Do Isa alejhi selam. I samim tim što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio da će Isa alejhi selam prestati uzimati od njih džiziju, neće prihvatiti osim islam. Samo će tada moći reći la ilaha illallah ili ubistvo. Ili smrt. Jasno pućuje, draga braćo, da alejhi selam kaže da Isa alejhi selam neće doći sa novim šerijetom. Razumijete li? I da će on slijediti šerijat čak i u meseli, što podrazumijeva samim tim što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio da neće uzimati Isa alejhi selam od kršćana i od židova džiziju. To je u stvari šerijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Razumite? Dobro, postavlja se pitanje sada, a ne mi kažemo da od ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je najbolji Ebu Bekr. A pogledajte sada Isa alejhi selam će doći nakon Ebu Bekra, je li sad bolji šta Ebu Bekr od Isa alejhi selam? Bakri je bolji od umeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Nikome ne pada pamet da na pamet da kaže šta? Da je onaj Ebu Bekr ili bilo ko od umeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam bolji od bilo kojeg poslanika. Razumite? Tamam. Postavlja sada što se tiče šestog, znači, odnosno petog drsnog dova. والبعث بعد الموت. كاجي شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله عليه ده je naše vjerovanje ahli sunnata wal jamaa, spašene grupe, vjerovanje u proživljenje nakon smrti. Al-ba'th doslovno znači izlazak, odnosno vađenje, što znači da će Allah subhanahu wa ta'ala iz zemlje izvesti i oživiti naša tijela nakon što postanu prašina. To je naše vjerovanje, draga braća. Hm?
na koje upućuje Kur'an, sunnet Allahu poslanika, znači iđma ummeta. I ne samo iđma, draga braća muslimana, nego i kršćani i židova. I kršćani i židovi su složili da ima proživljenje i da ima šta sudnji dan. Oko toga, onaj, se čak muslimane ne razilaze sa kršćanima niti židovima. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala kao dokaz proživljenja, da postoji proživljenje nakon smrti. Samo prije toga da definišemo, draga braćo, pazite. Vjerovanje u sudnji dan, odnosno proživljenje nakon smrti, podrazumijeva sve ono što se dešava od momenta izlaska duše iz tijela. Pazite, ne samo proživljenje nakon onaj, na sudnjem danu, nego sve što god se dešava sa čovjekom nakon napuštanja ovoga tijela, ovo zemaljskog života, sve to podrazumijeva vjerovanje u sudnji dan. Što podrazumijeva? Vjerovanje u pitanje dvojice Melijeka, Munkera i Nakira u kaburu, zatim kaburskog uživanje i kazna, zatim proživljenje na sudnjem danu i da će Allah subhanahu wa ta'ala oživiti tijela i izvesti iz kaburova, zatim stajanje na sudnjem danu, zatim polaganje računa, zatim mizan, vaga koja je spomenuta, vaganje dobrih i loših dijela, zatim uzimanje knjige u desnu, da nas Allah učini od njih, ruku ili u lijevu stanovnika, odnosno one stanovnika džahnema, zatim sirat, prelazak preko sirata, zatim od svih stvari i opisa koji su došli po pitanju dženneta, šta? I džahnema. Sve to što je, smo spomenuli, još ako smo nešto znači izostavili, one, sve što god je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u Kur'anu, ili Allah poslanik sa svojom vjerodostojnom sunnetu, od momenta izlaska čovjekove duše iz tijela pa do dženneta i džehennema, podrazumijeva vjerovanje u sudnji dan. Razumite? Dokaz iz Kur'ana za proživljenje na sudnjem danu imate, draga braćo, mnogo, mnogo, mnogo. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala zamer ladine kefaru an lan yub'athu. Kaže, misli, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, misli i tvrdi nevjernici da neće biti proživljeni. Kul, reci o Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, bela wa rabbi letub'athunne. Pazite, reci o Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, zaista, svakako, imate nešto u arapskom jeziku, određene čestice i načine izražavanja koje upućuju na pretvrđeno odigravanje radnje. Ovdje u ovom kuranskom ajetu došle su četiri potvrde. Četiri potvrde u samom govoru Allah subhanahu wa ta'ala da će se desiti ta radnja o kojoj Allah džano govori. To je sudnji dan. Reci o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, bela, svakako, zasigurno. O rabbi, zakljetva, tako mi moga gospodara. Le, ovo se u arapskom jeziku zove pretvrđeno la. La znači le, koje upućuje na pretvrđeno značenje samog govora. Treća znači potvrda, le tub athunne, nun, u arapskom jeziku zove nun teuhid, nun koji potvrđuje da se radne zasigur desiti. Znači, svakako, tako mi moga gospodara, le, opet koji upućuje na potvrđeno značenje i opet nun, zasigurno ćete biti proživljeni. Znači, nema nikakve sumnje da nećete biti proživljeni, a to što vi tvrdite, to je samo tvrdnja. Tvrdnja, Allah džanu se obraća, znači, nevjernicima, reci im na ovakav jedan način da nema apsolutno nikakve sumnje da će biti, da ćete biti proživljeni. Allah subhanahu wa ta'ala kaže na mnogo kažnih mjesta poput فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Ko bude uradio i ko trun jedan atom, onaj dobro vidjet će ga, ko bude uradio i ko trun jedan zla, onaj vidjet će ga. Danas ova riječ zrre koja je ovdje potrebna, a zrre znači nešto minimum, nešto skroz sićušno i malo. Atom u hemiji zove se od ove riječi. Šta? Onaj zrra. Razumijete?
što upućuje na skroz nešto izuzetno malo. I najmanji trun koji čovjek uradi, bilo dobra, bilo zla, vidjet će na sudnjem danu. Sunnet Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam je dostigao stepen tevatura, mutevatir predaje, po pitanju sudnjega dana. Znači, toliko je došlo predaja od Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam po pitanju sudnjega dana, da će ljudi biti proživljeni, da nema, da je nemoguće da su se mogli svi prenosioci tih haditha u svim generacijama složiti, šta? Na laži. Po pitanju iđma, rekli smo iđma ummeta, jeste, draga braćo, da će se desiti zasigurno sudnji dan. Šesti rukn koji je spomenuo nakon toga Ibn Taymiyyah rahmetullahi alejhi, rekavši wal imanu bil qadri khairihi wa sharri, vjerovanje u kader, sudbinu, odredbu, pazite, bilo da je dobra ili zla, a ne vjerujemo da je Allah subhanahu wa ta'ala sve to odredio. Morat ćemo, draga braća, napraviti jednu malo jedan veći uvod po pitanju kadera, po pitanju vjerovanja u odredbu Allaha subhanahu wa ta'ala, da bi razumjeli, zato što je to izuzetno problematična stvar. Otuda kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, neprestano će ljudi biti na hajru dok ne budu pitali za dvije stvari. Dok ne budu pitali šta je sa djecom mušrika koja umru prije punoljetstva, da li će oni u džennet ili će u džehennem. I dok ne budu pitali za kader. Otuda veoma bitno da čovjek napravi, znači, jedan uvod, onaj, da bi mogli razumjeti kader Allaha subhanahu wa ta'ala, odnosno vjerovanje u kader, u odredbu Allaha dželle šanu. Prvo, draga braćo, kader, odredba, ima svoje stepenove. Odnosno, vjerovanje u kader podrazumijeva vjerovanje u četiri stvari. Prvo, vjerovanje u znanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Apsolutno znanje, što znači da Allah dželle šanu zna sve. Šta je bilo? Šta će biti? Šta biva? Pazite. Ono što nije bilo, kad bi bilo, kako bi bilo. Doslovno ovaj dio zadnji rečenci koji sam rekao, na takav način bilo je selefa koji su na ovakav način se govorili kada su govorili kader. Znači, ne samo da Allah subhanahu wa ta'ala zna ono što biva i ono što će biti, ili ono što je bilo, pazite. Nego i ono što nije bilo, kad bi bilo, kako bi bilo. Želeći da kažu onaj da je Allah subhanahu wa ta'ala svojstvo znanja apsolutno neograničeno. Razumijete li? Što znači da je Allah dželle šanu znao i da Allah dželle šanu zna sve šta će biti, ishodno tome ona je zapisao. Pazite. I to podrazumijeva vjerovanje kader. Druga stvar koju moramo vjerovati jeste vjerovanje u zapisivanje. Da je Allah subhanahu wa ta'ala zapisao sve šta će se desiti. Razumijete li? I ovo zapisivanje koje je došlo u vjerodostojnom hadithu se desilo prije 50.000 godina stvaranja nebesa i zemlje. Kao kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kitaba Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-sama'a qabla an yakhluqa as-samawati wal-ard bi 50,000 sana wa 'arshu wa al-ma'." Allah šanu je zapisao sudbinu, odredbu svih stvari, svih stvorenja prije nego što je stvorio i nebesa i zemlje na 50.000 godina. Njegov arš, kaže Allah poslanik sa njegovo prijestolju je bilo, šta iznad? Vode. U ovome hadisu, koga bilježi imam Buharija, pazite, Muslim, je jasan dokaz da nije prvo što je stvoreno pero. Jel razumijete? Nego, šta? Da je arš postojao prije pera. Jer Allah poslanik sa kaže u aršu u alama. Ovo zove u arabskom jeziku wa uhar. U tom momentu, kad je Allah subhanahu wa ta'ala naredio peru da piše, kad je stvorio peru i naredio da piše, šta? Veći arš postoje u tom momentu, koji je bio iznad vode. Tako kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, gdje ne smijemo razmišljati o pristolju, kako je to pristolje?
Razumijete li? Pristup, rekli smo, stvari gajba ne podliježu zakonima dunjaluka. Razumijete li? Allah subhanahu wa ta'ala je onaj uzvišen od toga da se razmišlja o njegovom biću, o kakvoći njegovog bića, i također jedno od najvećih stvorenja Allah subhanahu wa ta'ala jeste njegov arš. Razumijete li? Oto da kažemo, ali ne razmišljamo o kakvoći toga arša, toga predstavlja Allah subhanahu wa ta'ala, ali vjerujemo kako je Allah šanu jasno Kur'an spomenuo i kako je Allah poslanicu spomenuo, vjerujemo da arš postoji i da je Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao se iznad njega. E, ovo zapisivanje, znači moramo vjerovati u njega da se desilo, a ne, da se desilo i da je Allah šanu zapisao sve šta će se desiti i kako će se desiti u najmanje tamčine. Razumijete li? U Levhi Mahfudu, znači u knjizi koja je kod njega pomno čuvana, treća stvar koja podrazumijeva vjerovanje u kader, vjerovanje u Allahu subhanahu wa ta'ala volju. Da sve što god se dešava biva sa voljom Allaha subhanahu wa ta'ala. Da nijedan list šta? Ne padne sa grani, a da Allah dželle šanu ne zna i da nije zapisao i da nije sa voljom Allah dželle šanu. Pazite. I četvrta stvar podrazumijeva al-halq, stvaranje. Da to biva sa stvaranjem Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači da Allah dželešanu taj koji je to stvorio da tako se dešava. Razumite? Jer Allah dželešanu kaže Allahu khaliqu kulli shay. Allah je stvorio sve. Allah je sve stvorio. Razumite? Pazite, što se tiče dokaza za to da Allah dželešanu sve zna. Šta se dešava i šta će se desiti? I ono što je bilo i da je zapisao, imate u Kur'anu, mimo ovog hadisa što smo spomenuli u pitanju zapisivanja, imate kur'anski ajet u Kur'anu gdje Allah dželle šanuhu kaže u suri Al-An'am: wa indahu mafatihul gajbi la ya'lamuha illa hu. Kod njega se nalazi ključevi gajba, ne zna gajb, ne zna sudbinu, šta će se desiti budućnost, ne zna niko sam Allah subhanahu wa ta'ala. Razumite? Na osnovu ovoga treba da znamo, draga braćo, da stvar gajba ne zna niko osim Allah subhanahu wa ta'ala. Budućnost ne zna niko osim Allah. Kako kaže Allah u drugom kuranskom ajetu: "Kul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghayba illa Allah." Reci, ne zna gajb, ne zna budućnost niko niti na nebesima niti na zemlji osim Allah dželle šanu. Ko bude rekao da zna šta se desiti, pa makar za jednu minutu, kufr čini Allah dželle šanu koji ga potpuno izvodi iz vjeri. Ko bude rekao, prorekao neke stvari, šta će se desiti za mjesec, za godinu i tako dalje, pazite, bilo putem finđana, bilo putem graha, ili gledanjem u dlan i tome slično, čini kufr Allahu dželle šanu. Jer niko ne zna šta će se desiti, niko ne zna budućnost osim Allaha. Ono što je bilo, što nije dostupno nama, pazite, smatra se gajb. Odakle Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao šta je Zekerija razgovarao sa Marijemom, koji je spomenuo suri Ali Imran? Ne bi znao, ma. Šta? Wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Kaže Allah šanu poslaniku, sam ti bio u gafletu, nisi znao to. Ne bi znao o Jusufu alejhi selam šta mu se desilo, ti mi nismo objavili Kur'an, da ti nismo objavili kazivanje o Jusufu alejhi selam, nismo objavili o Zekerijao i Marijemu. I to je gajb, razumijete li? Isto se smatra gajbom. Sve ono što je iznad našeg dometa znanja, pazite, ono šta smatra se gajbom. To ne zna niko osim Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man irtada min rasul. A ono što je Allah poslanik sam obavijestio da će desiti u budućnosti, pazite, to je gajb koji samo znao Allah dželešanu. I kaže Allah dželešanu u drugom kuranskom ajetu: osim ako Allah da nešto poslaniku, pazite, sam, pa on obavijesti šta će se desiti u budućnosti. Razumijete li? Ali to ne znači da poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna gaib, da zna budućnost, nego je Allah dželešanu
ga obavijestio o tome samo određenu onaj količinom znanja. Razumijete? I kaže Allah dželle šanuhu u kuranskom ajetu, znači وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. I Allah dželle šanuhu zna ono što je u moru i ono što je na kopu. Zamislite, draga braćo, koliko Allah subhanahu wa ta'ala apsolutno zna. Zamislite more, najveću dubinu mora. Jer ovo u arapskom jeziku ima općenito značenje. Allah dželle šanuhu zna sve što god je na zemlji i u zemlji i ono što je na moru i u moru. Zamislite koji su to tame, koji su dubine mora. Zatim zamislite iznad mora opet kišu, iznad kiše oblaci. Još noć, najmrtnija noć. I zamislite koji su sve tame, Allah dželle zna ono što se dešava i u najvećim dubinama mora. Apsolutno. Ne naći savršenstva. Gdje čovjekov mozak to ne može pojmiti. Ali vjeruje da Allah subhanahu wa ta'ala zna sve i na zemlji i na moru. I na kopnu i na moru. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala do te mjere, pazite, koliko je apsolutno i savršeno Allah subhanahu wa ta'ala znanje. وَمَا تَسْقُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. I ne padne ni jedan list sa grane, draga braćo, a da, šta? Allah subhanahu wa ta'ala ne zna za njega. وَمَا تَسْقُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ. I čak nijedna sjemenka se ne nađe u zemlji, a da Allah subhanahu wa ta'ala ne zna za nju. وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. I nijedna suha niti sirova stvar, misli se, znači, ono što ima života u sebi što nema, i od mrtve prirode. Bilo kamen, da ne zna za kamen, i da ne zna šta za, recimo, onaj drveće, bilje, što ima u sebi života, pazite, i od živi, od neživi prirode, sve to Allah subhanahu wa ta'ala zna, i pa na kraju kaže, illa fi kitabim mubin. Sve je to zapisano u knjizi. U ovom kuranskom ajetu potvrđuje se ovo što smo rekli, da Allah subhanahu wa ta'ala sve zna, i da je zapisao sve to. Razumite? Dokaz za one dvije stvari koje podrazumijevaju vjerovanje u kader. Je li razumijete? A što se tiče one, da se sve dešava sa voljom Allaha subhanahu wa ta'ala i da se ništa ne može desiti osim sa njegovom voljom i sa njegovim htijenjem, Allah dželešanu jasno kaže u mnogim kuranskim ajetima potvrđujući to وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا يَشَاءَ اللَّهُ. Vi ništa ne možete osim što osim sa voljom Allaha dželle šanu. Vi ništa ne možete uraditi osim sa voljom Allaha dželle šanu. Razumijete? Kada je riječ o volji Allaha dželle šanu, trebamo napraviti ovdje onaj razliku između htijenja i volje Allaha subhanahu wa ta'ala koje podrazumijeva, bojim se koliko ću to sad moći shvatiti, da ćemo se previše hajr, dovoljno je znači ovo da ona je spomenuo smo znači dokaz za to i onaj rekli smo da Allah subhanahu wa ta'ala četiri stvari, Allahu khaliq kulli shay, Allah je sve stvorio. Ove četiri stvari čovjek mora da vjeruje, draga braćo, kada govorimo po pitanju kadera. A ovo zapisivanje i odredba Allaha subhanahu wa ta'ala bila u nekoliko, pazite, perioda. U nekoliko perioda, kako nas je Allah poslanik sa sobom obavijestio. Obavijestio nas je Allah poslanik sa sobom da ovo zapisivanje sudbine i odredbe se desilo 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje, kako su to spomenuli. Spomenuo je Allah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pazite, u hadithu od Ali ibn Abi Taliba radijallahu ta'ala anhu, da Allah subhanahu wa ta'ala, kada je izveo potomke, šta? Adam alaihi salam, onaj,
podijelio je šta na? Na stanovnike dženneta i stanovnike džahnema. Jel razumijete? Došla predaja od Ali ibn Abi Taliba radijallahu ta'ala anhu također, mimo predaje od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Što vjerujemo da Allah džanu i tada zapisao i odredio ko će u džennet, ko će u džahnem. Pa kada su ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam upitali njega, dobro, Allahu poslanić, ima li onda potrebi da mi radimo ako je već sve stvar zapisana i određena, ko će ući u džennet, ko će ući u džahnem. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pazite dobro, ključ, kako kažu jedan dio islamskih učenjaka, ključ razumijevanje kadera jesu ove riječi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, i'amelu fe kullum mu jesaru lima khuliqala, radite svakom je Allah olakšao ono što mu je odredio. Pas, radite. Nije rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, gotovo. Oslonite se na odredbu Allaha dželle šanu. Nego je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, radite. I amelu fe kullu mujesaru lima, fe kulli mujesaru lima khuliqa lahu. Svakom je, šta? Olakšano ono za što je stvoren. Tako vidite, kako je vjernicima Allah dželle šanu olakšao put ka džennetu i potpomogao ih na tom putu, s druge strane kako olakšao nevjernicima onaj put kufra. I jedni i drugi radi. Zato Allah dželle šanu kaže: "Wa inna sa'yakum la shatta." Vaš hod i vaše težnje i vaši hodovi po dunjaluku su različiti. Svi troše trud i svi se trude i svi rade. Mislite da je neka pjevačica koja je postala popularna, da je ona to tako dobila popularnost? Noć nije prospavala, draga braćo, dok je dobila tu popularnost i dok je stekla taj ugled i imidž. Zato nemojte misliti da čovjek džennet može tek tako lako isto zaraditi. Ali hud, koračanje ovoga i onoga je različito, kako kaže Allah poznaje se. I svako je Allah olakšao. I njoj je olakšao, vjerujte. I njoj je olakšano put kojim ona ide. Ali isto tako i vjerniku je olakšano put koji on ide. Zato pogledajte hadith od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, koga bilježi imam Buharija. Također, kažu islam slučaj, u njemu se nalazi srž razumijevanja kadera. Vjerovanje u kader, gdje Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam naredio Ibn Abbasu radijallahu ta'ala anhuma: "Wasta'in billahi wa la ta'jaz." Radi, znači naredimo da radi i traži pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala, nemoj biti lijen. Nemoj biti lijen. Pazite, ove tri stvari su bitne. Radi, traži pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala na tom putu i šta? Nemoj biti lijen na njemu. Zato onaj kažemo ovo zapisivanje koje se desilo kada Allah subhanahu wa ta'ala izveo potomke Adem alaihi salam iz njegove kičme, šta? Onaj upućuje da je tada desilo se šta? Odredba i zapisivanje. Imate treći vrijeme koje je došlo sunet do Allahu poslanika, znači zapisivanje kadera, jeste kader kada čovjek biva u utrobi svoje majke. Došao je hadis od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhuma, koga bilježi također imam Buhari i Muslim. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pa kada ona vajna ahadakum la yujma'u khalquhu, znači vaše stvaranje, utrobi vaše majka biva na sljedeći način. Pa je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam spomenuo. Gdje je spomenuo da nakon 120 dana dođe melek i udahne dušu u dijete i zapiše četiri stvari, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wa yuktab rizquhu wa ajaluhu wa amaluhu wa shaqiyyun am sa'id." Budu zapisane četiri stvari. Budi zapisano koliko će živjeti. Zapiše mu se onaj koliko će nafaku imati. Nafak, šta će sve jesti, popiti. Zatim zapiše mu se šta će raditi i zapiše mu se šta?
Hoće li biti srećan ili nesrećan? Misli se, hoće li ući u džennet ili će ući u džennem. Zato, draga braćo, prvi generacije, kako se razumije ovaj hadith, kada bi saznali da je njihova žena trudna, u prvom vremenu trudnoće puno su molili Allah subhanahu wa ta'ala nastojeći da ga umilostivi. Da bi na taj način Allah subhanahu wa ta'ala im se smilovao za njihovo čeljade, za njihovo dijete, razumijete, koji se nalazi u utrobama njihovih žena, ne bili Allah subhanahu wa ta'ala smilovao po tom pitanju, jer tada se zapisuje sudbina. Ovaj hadith došao znači Abdullah ibn Mas'uda, koga bilježi imam Buhari i Muslim. Došao je drugi hadith od Enesa ibn Malika, koji također govori o ovom stadiju kroz koji prolazi plod u utrobi majke. Međutim, nije spomenuto kada se dešava zapisivanje sudbine, nakon koliko dana. I došao je treći hadis od Hudejf ibn Zejda, koga bilježi samo Muslim, mimo Buhari, znači samo Muslim u svom sahihu, gdje se vidi da kaže Allah poslanik sa svem da ovo zapisivanje bude nakon 40 dana ili u drugoj predaji nakon 40 noća. U trećoj predaji nakon 41 dana, još jedna predaja nakon 42 dana. Odnosno nakon 41 noći, nakon 42 noći. Razumijete li? Kao da su ova dva haditha kontradiktorna. Jeste razumijeli? Jedna i druga vjerodostojna. Jedna bilježi imam Buhari i Muslim, a ovu drugu prenosi bilježi samo Muslim. Otuda kaže jedan dio islamskih učenjaka, nema zapreke da se sa nekom djecom dešava odredba šta? Da se nekoj djeci zapisuje nakon 40 dana, da razumijete, a nekoj nakon 120 dana. To je jedno mišljenje. Drugo mišljenje, kažu, islam svišćenje poput Ibn Qayyim, rahmatullahi alih, mišljim Pavel alih, gdje kaže da se dva puta dešava zapisivanje. I će nakon 40 dana i nakon 120 dana. Jel da razumijete? Jeste razumijeli? Tako da u svakom slučaju, bilo kako bilo, mi vjerujemo da Allah subhanahu wa ta'ala zapisuje šta kadar djetetu dok je u utrobi svoje majke. Došlo je još jedan stepen kada Allah subhanahu wa ta'ala, jedno mjesto na kojem Allah subhanahu wa ta'ala zapisuje, odnosno na jedno vrijeme, bolje reći jedno vrijeme, kada Allah subhanahu wa ta'ala zapisuje sudbinu i određuje, a to je u noći Lejletul Qadr. Jedno od mišljenja islamskih učenjaka da je noć Qadr, Lejletul Qadr, nazvana baš zbog toga što Qadr znači sudbina, odredba, razumijete li? Pa je zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala nazvao noć Lejletul Qadr sa ovim imenom, noć sudbine. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi lejlati mubaraka fiha inna kunna munzirin fiha yufraku kullu amrin hakim. U toj noći, u noći Lejlatul Qadr, dešava se odredba, svaka odredba koja je mudra. Znači, šta će se desiti u narednoj godini dana? Kaže jedan dio komentatora ovog kuranskog ajeta da Allah subhanahu wa ta'ala tada objelodanjuje melekima iz levhi mahfuza šta će se desiti u narednoj godini dana. Je, razumijete? I još jedno zapisivanje na osnovu jednog dijela islamskih učenjaka jeste svakoga dana da Allah subhanahu wa ta'ala određuje šta će se desiti. Razumijete? Kako na tom stanovištu stoji ima Mujahid i još jedan dio islamskih učenjaka komentarišući kuranski ajet kulla yawmin huwa fi sha'n. Da svakog dana Allah subhanahu wa ta'ala određuje. Razumijete? Određuje sudbinu. U svakom slučaju, ovo mi vjerujemo ovako zato što nas je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio koji ne govori po čefu i po hiru svome. Ovo je taj jedan uvod, pazite, koji je veoma bitan da se spomeni kada se govori o kaderu.
Bitno je veoma da se spominu još neke stvari. Kako sad je? U vjerovanju u kader veoma je bitno, draga braćo, da se, da čovjek shvati da se krije u tome jedna mudrost, a to je potvrđivanje Allahovog subhanahu wa ta'ala znanje koje je negrančeno. Jer zamislite kako bi to bilo božanstvo kada ne bi znalo šta će se desiti, kada ne bi znalo ko će ući u džennet, a ko će ući u džahnem. Otuda jedna od mudrosti vjerovanja u kader jeste potvrđivanje apsolutnog znanja Allaha subhanahu wa ta'ala kao našeg gospodara. To nijekom slučaju ne znači da je Allah subhanahu wa ta'ala primorao čovjeka na kufr. To što Allah šanu zna ko će ući u džennet, ko će ući u džahnem. Zatim što Allah subhanahu wa ta'ala zapisao, razumijete li, ne može biti opravdanje nevjernicima za njihovu kufr i ne može biti griješnicima opravdanje za njihove grijehe, nikako. Jer Allah dželle šanu je dao slobodnu volju i dao je slobodu izbora da svaki čovjek radi ono što hoće. Jeste razumijeli? Oto da mi ćemo, ako Bog da, na sljedećem predavanju govoriti o htijenju Allah subhanahu wa ta'ala, njegove volje i volje čovjeka. Jeste razumjeli? Koje je srž problema kadera. Allah subhanahu wa ta'ala dao slobodu izbora čovjeku. Femen ša'e fel yu'mi wa men ša'e fel yekfur. Ko hoće neka vjeruje, a ko hoće šta? Neka ne vjeruje. Imaš slobodu izbora. Tako da ne može čovjek reći, s obzirom da Allah subhanahu wa ta'ala odredio, što podrazumijeva, znači da je Allah subhanahu wa ta'ala znao. Ako kažem u njemu to što ti kažeš, to što je Allah odredio, to zna, jel to misliš da Allah zna? Kaže, jeste. Mi vjerujemo se da Allah subhanahu wa ta'ala zna. Ko će ući u džennet, ko će ući u džennet. Jeste, odredio ti. Jel to podrazumijeva da Allah subhanahu wa ta'ala zapisao? Jeste. Kaže, mi vjerujemo da je Allah subhanahu wa ta'ala šta zapisao? Jeste, vjerujemo da je zapisao ko će ući u džennet, ko će ući u džahnem. Ali je li te Allah subhanahu wa ta'ala prisilio da budeš nevjernik? Nikada. Kako onda čovjeku može biti opravdanje? To što je Allah subhanahu wa ta'ala odredio, što podrazumijeva zapisivanje, odnosno znanje, zapisivanje, htijenje, volja Allah subhanahu wa ta'ala, jer je njegov kufr, pazite, biva sa voljom Allaha dželle šanu. I kufr čovjeka biva sa njegovom voljom. Jer njegova volja, ima koliko ona bila sloboda i slobodna ona je volja, ne izlazi iz volje Allah dželle šanu. Zato kažu islamski učenjaci, ono što sam htio da vam objasnim, a na kraju sam odustao. Ovo ne znači volja Allah subhanahu wa ta'ala da on voli i da on naredi u čovjeku da bude nevjernik. Jel razumijete? Ali kad se čovjek opredijeli za kufr Allahu dželle šanu, to biva sa voljom Allaha dželle šanu po pitanju kadera, da je on odredio i znao da će to se desiti, tako, da će biti nevjernik. Ali je li voli Allah subhanahu wa ta'ala to što je Ebu Džan bio nevjernik njemu? Ne voli Allah, wala yarda li ibadil kufr. Ali je li sa voljom, što podrazumije voljom u kaderu, da Allah to sa voljom odredio, znači tako? Jeste, razumijete li? Zato je veoma bitna ova stvar da se razumi kada je u pitanju, znači, onaj kader. Zato kažemo, ne može biti opravdanje to, jer Allah subhanahu wa ta'ala nikoga nije onaj primorao na nevjerovanje, dao mu je slobodu izbora. Dao mu je slobodu izbora. Razumijete? Ima, ja sam navodio, čest puta kada govorimo o promaciji, navodimo primjer od Šeha Zendane koji spominji onaj, kako ne može biti kader opravdanje ljudima za njihovu kufru, za griješenje. I navodi primjer kao čovjeka koji dođe, nastavnik ili učitelj u trećem, četvrtom razredu osnovne škole i na početku školske godine iz iskustva zna, pazite, koje dijete slabo iz matematike, primjer, i zapiše u dnevnik, ti zna recimo od vas
15, primjer radi 10-15, onaj trojica zna, ne mogu nikako proći gradivo iz matematike u trećem razredu. I na osnovu svog iskustva znanja, zapiše to i zatvori dnevnik na početku školske godine. Više ga radi, na primjer. Na kraju školske godine, učenik propadne, zaista vidi, propadne, ne prođe. Može li ovaj učenik doći i reći, učitelj, slušaj, ja sam propao što si ti zapisao? Apsurd. Razumijete li? Može li reći, Allahu, ja sam propao na dunjaluku i na ahiretu zato što si ti zapisao da će biti nevjernik? Iz svog apsolutnog znanja koji je neograničeno. Jer kažem, kako to može biti naš gospodar da ne zna šta će biti i da ne zna ko će ući u džennet, ko će ući u džennem. Razumijete li? Ne može ni u kojem slučaju čovjeku to biti opravdani. Niti može ovaj učenik doći učitelju i reći, slušaj, ja sam propao za to što si ti onaj zapisao. Jel razumijete? Da vas Allah džalaluhu nagradi, pa inša Allah ta'ala nastavit ćemo ko bude sljedeće sedmice. Ako ima neko nešto da nije jasno, slobodno ne. Ima ponavljanje, ozbiljno.